Iz gradskog budžeta za redovno održavanje kanala i vodotokova u Pirotu ove godine 5 miliona dinara. Ove godine ćemo težište naših aktivnosti prebaciti više na Rasničkoj reci, jer znamo da je u Barju Čifliku i Rasnici tokom prošle godine bilo plavljenja. Tu imamo i nekih oštećenja dela korita Rasničke reke, tako da moramo gro poslova prebaciti na toj deonici. Ako bude bilo potrebe tokom ove godine, sigurno da će budžet se usklađivati sa tim nekim potrebama. Ove godine najavljuje i nastavak aktivnosti na formiranju jedinice civilne zaštite. Zapravo dobrovoljno vatrogasno društvo će dati dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu, koja će sa najmanje 20 pripadnika vatrogasaca dobrovoljnih zapravo biti civilna zaštita za potrebe grada Pirota. Ona će sad biti tokom ove godine opremljena od raznih donatora i grada Pirota i biti sprovedena obuka, a do kraja godine očekujemo da kada MUP Republike Srbije, sektor za vanredne situacije, da dozvolu da oni mogu da formiraju jedinicu, bit će formirana jedinica i bit će sklopljen ugovor sa gradskom upravom Pirot. Usvajanje operativnog plana za ovu godinu Savov očekuje na predstojećoj sednici Skupštine grada.